Poruka sedmice glasi: O čovječe, vodi računa o svom srcu. Znaj da će čovjek biti spašen na sudnjem danu samo ako dođe pred Allaha uzvišenog na sudnji dan bi kalbin selim, zdravog srca. Svi ostali neće uspjeti. Uspjet će samo onaj čovjek ko dođe pred gospodara, pred Allaha uzvišenog na sudnji dan, čistog srca. Zato potrudi se na ovom svijetu da pročistiš svoje srce koliko god možeš. Potrudi se, uloži napora, ne dozvoli da te šeitan zavede. Ne dozvoli da te neprijatelj zavede. Ne dozvoli da te oni koji su u bližoj okolini iz različitih razloga zavedu, odvedu od pročišćenja tvoje duši. Pročisti svoju dušu Kur'anom, učeći ga, iščitavajući ga, razumijevajući kur'anske ajete, šta nam je to Allah htio da kaže, i radom dobrih dijela. Tako se između ostalog pročišćava svoje, čovjekovo srce. Vodi računa o svome srcu.